Više od 100 miliona konvertibilnih maraka Bosna i Hercegovina godišnje izgubi zbog nemogućnosti da povuče grant sredstva iz Evropske unije zbog nepostojanja državnog ministarstva poljoprivrede. Stav poljoprivrednika iz oba entiteta je usaglašen, ali političari teško da će se uskoro dogovoriti oko ovog pitanja. Inicijativu za osnivanje Ministarstva poljoprivrede pokrenuo je Denis Bećirović, tadašnji delegat u Domu naroda još prošle godine. Međutim, inicijativu nisu prihvatili delegati iz Republike Srpske, jer su to smatrali prijenosom nadležnosti. Najburnije je tada reagovala Dušanka Majkić, koja je kazala da će svaka ovakva ili slična inicijativa biti odbačena, jer predstavlja pokušaj Bošnjačkog Sarajeva da ugrozi poziciju Republike Srpske. Isto pitanje sada smo postavili nadležnom ministarstvu u Republici Srpskoj, ali dobili smo identičan odgovor. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske kao i vlada Republike Srpske se već više puta oglašavalo na ovu temu prezentujući uglavnom svima poznate činjenice, a one su da je poljoprivreda u nadležnosti entiteta te da ni vlada ni ovo ministarstvo ne podržavaju prenos nadležnosti u oblasti poljoprivrede na nivo Bosne i Hercegovine. Predstavnici poljoprivrednih udruženja iz cijele Bosne i Hercegovine imaju zajednički stav koji je u potpunoj suprotnosti sa stavovima političkih lidera iz Republike Srpske. Mi poljoprivrednici imamo jedan stav kako živjeti bolje i nije da li to bilo ministarstvo, agencije, ovo što nije problem. Mi jednostavno pokušavamo da iznađemo načina baš i zbog tih IPA fondova i fondova Europske unije i svega ostalog da bi bili što konkurentniji na tržištu. Ali ne vidim ja da je to nekakav problem, ni ovako, ni onako, tu se malo političari koškaju. Međutim, mi poljoprivrednici imamo zajednički stav, uopšte nije bitno kako će se zvati, šta je bitno je da mi možemo nešto što nasleduje povući iz tih IPA fondova i sve ostalo. Samo u posljednjih 10 godina Bosna i Hercegovina je iz budžeta Evropske unije preko IPA fondova trebala dobiti više od 1 milijarde konvertibilnih maraka. Smatra se da bi poljoprivreda zasigurno doživjela procvat sa tolikim razvojnim sredstvima, a sve što je potrebno jeste jedan račun na koji bi mogli uplaćivati sredstva iz predpristupne pomoći.